Mediji na jezicima nacionalnih manjina u Vojvodini uglavnom rade sa malim brojem saradnika. Za mnogi od njih zadržavanje publike zahtevno je i zbog toga što se broj pripadnika pojedinih nacionalnih manjina u Vojvodini smanjuje. Zato je, kako kažu, neupitna finansijska podrška od velikog značaja. Ima sve manje Rumuna, sve manje dece u našim školama gde se nastava odvija na rumunskom jeziku. To utiče na broj naših pretplatnika. Konkretno mi izdajemo i časopis za decu i mlade. Međutim, trudimo se da opstanemo onoliko koliko ih ima. Mi izlazimo u susret svim našim pretplatnicima. Trudimo se da pružimo zanimljive sadržaje. Naša održivost je važna i u tome nam pomaže pokrajinska vlada. Generalno to je važno zbog čuvanja tradicije, identiteta bunjevačke nacionalne manjine i uz pomoć ovih sredstava mi možemo da funkcionišemo bez problema, bez pritiska. Budžet pokrajinske vlade koji je ove godine izdvojen za finansiranje medija na jezicima nacionalnih manjina iznosi više od 4 miliona evra. Da svake godine kažem da će naredna godina biti snažnija u smislu finansijske podrške, ja verujem da će to tako biti u buduće, to smo pokazali na kraju krajeva već godinama unazad, da zaista to iskreno opredeljujemo i zaista jedinstven primjer, kako rekoh, ne samo u regionu, u Evropi, ali i šire. Sredstva pokrajinske vlade za većinu ovih medija su baza njihovog opstanka, međutim neki se u radu koriste i sredstvima projektnog finansiranja. Dodatni izazov za štampu je proces digitalizacije, međutim novinari se nadaju da će i tome uspešno odgovoriti.